Za izuzetne rezultate ostvarene prošle godine u vazduhoplovnom modelarstvu na domaćoj i međunarodnoj sceni Vazduhoplovni savez Srbije nagradio je Radoje Blagojevića, člana Aerokluba Vojka, najvišim priznanjem Zlatnim orlom. Blagojeviću je Zlatni orao uručen nedavno u Beogradu i to je bio povod da bude gost radio televizije Stara Pazova i iznese svoje utiske o ovom velikom priznanju. Vazduhoplovni savez Srbije na kraju godine sumira rezultate i u sljedećoj godini proglašava najbolje po granama. U okviru neletačkih sportova u Vazduhoplovnom savezu za rezultate ostvarene u prošloj godini u okviru aeromodelarstva ja sam dobio najviše priznanje, a to je statua Zlatni orao. Pored mene u našu opštinu i Miroslav Stančević je donio jedno ovakvo priznanje svojim rezultatima u okviru raketnog modelarstva. Naravno, ja sam veoma srećan i zadovoljan što je jedno ovako veliko priznanje dodeljeno meni i što je došlo u našu opštinu koja je poznata kao opština sporta. Pored ovoga priznanja za ostvarene rezultate u okviru Vazduhoplovnog saveza Srbije, ja sam i dobitnik nagrade od Međunarodne federacije za razvoj vazduhoplovstva uopšte. Priznanje je pod brojem 350 i to je jedno od značajnih priznanja u okviru vazduhoplovstva u svetu. Pored Radoje Blagojevića nagrađena su još dva takmičara iz Staropazovačke opštine i to Slavko Savić i Danilo Runić koji su članovi Aerokluba Nova Pazova, o čemu je Blagojević rekao. Naravno i sa te strane ja sam veoma zadovoljan što kao i u ranim periodima kada sam ovdje gostovao da moje viđenje da mlade snage treba da prate ili da im ja budem negdje putokaz pa njihovo dalje napredovanje da bude u okviru izuzetnih rezultata. U opštini Staroj Pazovi, pored aerokluba Nova Pazova, tu je i aeroklub Vojka, čiji sam ja trenutno član, da bih pomogao u ostvarivanju dobrih rezultata i u ovom klubu i aeroklub Pegaz u Staroj Pazovi. Slavko Savić, kao moj učenik, i Danilo Runić, izdanak iz jedne škole, dobre škole vazduhoplovstva, odnosno aeromodelarstva u Novoj Pazovi, zaista su moji pravi nasljednici, ja mogu i da konstatujem da u Srbiji takvih mladih talenata ima još kao što su Andrija Pešić iz Trstenika, Nikola Đorđević iz Sombora i tako dalje. Kompletan razgovor sa Radojem Blagojevićem emitovaćemo u emisiji Sportski pregled na televiziji Stara Pazova u ponedjeljak od 21 časa.